Hvala lepo. Poštovani predsjedniče Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, dame i gospodo, pokrajinski poslanici, na samom početku svoga govora treba da istaknem da će poslanička grupa Saveza vojvođanskih Mađara podržati ovu tačku dnevnog reda i pošto je fond ugašen sa 30.6.2013. godine, hteo bi da vas zamolim da mi dozvolite da u svom obrazlaganju govorim ne samo o samom izveštaju fonda, nego i o aktivnostima, ciljevima i zadacima koje je fond obavio na najvišem nivou u proteklom periodu i zbog toga je bio od velikog značaja za dalji razvoj i unapređenje poslovanja kako za individualne poljoprivredne proizvođače, tako i za privatne preduzetnike, mala i srednja preduzeća. Smatramo da je Fond za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine od samog osnivanja dao dobre odgovore na višedecenijsku marginalizaciju regionalnog razvoja Srbije, odnosno Vojvodine, i na brojne neravnoteže u regionalnom razvoju. Na osnovu izlaganja direktorke Snežane Repac na Odboru za budžet i finansije možemo zaključiti da je Fond za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine uspešno reagovao na svetsku ekonomsku krizu koji je dodatno multiplikovao regionalne disproporcije i uzrokovao brojne sistemske nesklade, ekonomske, socijalne i demografske asimetričnosti. Vlada autonomne pokrajine Vojvodine putem fonda je dala sistemski regionalni odgovor na brojne teritorijalne deformacije i uspela da ublaži udare krize i ograničenja sa kojima su se suočavala ugrožena područja. O ovim činjenicama najbolje govore podaci o poslovanju fonda. On je u proteklom periodu odobrio ogroman broj partija privrednim i poljoprivrednim subjektima, a zahvaljujući domaćinskom gazdovanju rukovodstva, fond je vratio finansijske izvore, odnosno prihode iz privatizacija budžeta autonomne pokrajine Vojvodine u iznosu od 5,160 milijardi dinara, od 6,770 milijardi dinara, a razlika će biti naplaćena i vraćena u budžet do kraja 2017. godine. To je inače izuzetan dobar rezultat. Na osnovu napred rečenog možemo konstatovati da je rukovodstvo fonda svojom stručnošću i radom doprinelo razvoju svih onih subjekata koji su učestvovali za sredstva fonda. Zbog toga nadamo se da će vlada uposliti stručne i iskusne stručnjake fonda za razvoj i na takav način sačuvaće kvalitetni kadrovski potencijal koji je ostao bez posla nakon gašenja iste. I na kraju još jednom da istaknem da će da poslanička grupa Saveza vojvođanskih Mađara će podržati ovu tačku dnevnog reda, jer na osnovu izlaganja direktorke i na osnovu izveštaja o radu Fonda za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine za 2013. godinu možemo zaključiti da je fond uspešno obavio svoju misiju, što se ogleda u napređenju ravnomernog razvoja Vojvodine i smanjenju razlika u stepenu razvijenosti različitih područja ili zaostajanje najmanje razvijenih regiona i jačanje socijalne i privredne kohezije putem smanjenja regionalnih neravnoteža. Hvala na pažnju. Zahvaljujem.